Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje sklopio je ugovore sa banjama i rehabilitacijnim centrima, čiji će usluge moći da koriste penzioneri i članovi njihovih porodica uz mogućnost plaćanja na rate. Lekarski izveštaji se ne boduju, već samo služe da bi se odobrila banja adekvatna njihovom zdravstvenom stanju, odnosno da ne bude kontradiktorna bolesti koju imaju. Zato zainteresovani treba da znaju da kada konkurišu za besplatan boravak u lečilištima, ne moraju da pribavljaju novu medicinsku dokumentaciju, već mogu da prilože onu koju već poseduju. Ček određuje pravo da odlazak u rekreativnu banju. Ko ima penziju do 26.324 dinara, ima pravo da konkuriše za banju, a ima na listi 23 banje, počeo od naše banje Trepča banje, Ivanjice, Zlatibora, Vrnjačke banje i ostalih banja u Srbiji imaju pravo da svi penzioneri to konkurišu. Pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacioniranim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima tokom prošle godine u trajanju od 10 dana imali su korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije i čija je penzija manja od 24.980 dinara, pod uslovom da nemaju druga primanja i da nisu koristili ovo pravo u prethodnih 5 godina. Ove godine u banju će otići 237 penzionera iz našeg grada. Da li prvi put konkurišete za banje? Da, prvi put, s obzirom da sam 12 godina već penzioner, da iskoristim taj moment. Jel se nadate da ćete dobiti? Pa trebalo bi prema visini penzije, s obzirom da je ovo više rekreativno, nije zdravstveno, da i zdravstveno mi treba, naravno. Koju biste najviše banju volili da dobijete? Vrnjačku, Sokobanju i Zlatibor, zato sam i napisala. Jel se nadate da ćete dobiti? Pa iskreno ne nadam se po ovome što su mi rekli, mada trebalo bi po nekim mojim papirima, zdravstveno sam jako loše. Ali pošto sam penzioner 50%, izgleda da nemam pravo, tako da se ne nadam. Ali opet, eto, da predam, pa šta Bog da, što bi rekli. Ja sam došla da predam, pa sad ako dobije banju, dobije, ako ne dobije, šta da radim? Ako dobije, koliko vama znači ta olakšica s obzirom na mala primanja? Pa kako, to mnogo znači. To mnogo znači, čovjek 74 godine, teška bolest. Ja nemam penziju, znači ja živim sa njim uz njegovu penziju. Mnogo znači. Na redosled na rang listi utiču visina penzije, dužina staža, osiguranja, dužina korišćenja penzije, dok su korisnici prava na tuđu negu i pomoć dobili dodatnih 10 bodova, a deca sa porodičnom penzijom još 5. Posle obrade svih zahteva na listama želja za besplatan oporavak posljednjih nekoliko godina, najčešće su se nalazile Vrnjačka banja, Niška, Banja Koviljača, Vrdnički termal i Kanjiža.